Ovo je porodična kuća Edina Gačića. Tu je boravio nakon što je pušten iz zatvora. Prve komšije ni danas nisu željele stati pred kamere. Mještani Novoselije kažu da je njegova pojava tjerala strah u kosti. Zahvalni su policiji koja je 24 sata pratila njegovo kretanje. Prva žrtva Edina Gačića bio je Ismet Gunić 1998. godine. To ubistvo počinio je na krajnje svirep način, prisjetio se Kemal Gunić, Ismetov rođak. Našto je bilo jako, jako ružno našim komšijama ovdje, kad idu da se mole Bog u džami. Od našeg Ismeta Gunića, brat rođeni ide u džamiju, sad njemu dođe ubica i stane kraj njega da se moli Bog. To je bilo katastrofa. I ima dosta naših ovdje komšija, koji su znali čekati zadnji čas, hoće li unići u džamiju ili neće. Ako je on došao, on se vraća u kuć. Banjalučki centar za socijalni rad obratio se Udruženju građana Mozaik prijateljstva zvaničnim zahtjevom da bi se Edin Gačić pokušao socijalizovati kroz njihove radne aktivnosti. To je prihvatio Miroslav Subašić, predsjednik udruženja koji je sa Gačićem proveo puna 3 mjeseca. On kaže da nikada nije vidio opasnijeg čovjeka. Uspio je s njim da ostvari komunikaciju, čak mu je pričao i detalje iz svog života. On je meni pričao o životu, on je vrđio svoju majku jako puno. Oca je, koliko vidim, volio, sestru nije. Taj neki prvi razgovor s njim je bio jako strašan. Mi smo više od 4 sata bili tu i ovdje u Mozaiku i ovdje u kafiću i taj neki početak je bio 15 dana jako nezgodan, zato što je bio jako zatvoren. Ja i on smo dijelili hranu, stvarno smo išli na teren svugdje. Više nije bio zatvoren, bio je naprotiv otvoren. Sa nama je počeo da pije kafu. Onda je počeo da jede sa nama. Subašić kaže da je u jednom trenutku primijetio promjene u Gačićevom ponašanju, te da je o svemu tome obavijestio nadležne institucije. Kada je odlazio iz Banja Luke, došao je da se pozdravi. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač potvrdio je da je višestruki ubica Edin Gačić tokom boravka u Banja Luci bio pod totalnim nadzorom pripadnika MUP-a i da je vjerovatno trebalo da bude na psihijatrijskom liječenju, a ne na slobodi.